Svi koji proslavljaju novu godinu po julijanskom kalendaru imaće priliku da je u Čačku na Gradskom trgu dočekaju uz zvuke trube Dejana Petrovića i Big Benda. U Moravičkom i Zlatiborskom okrugu organizovanog dočeka će biti u Ivanjici i u Čajetini. Tradicionalno se u gradu na Moravi proslavlja Srpska nova godina na trgu. Od 22:30 sve ljubitelje zvuka trube prvog srpskog melosa obredovaće nastup jednog od najpoznatijih svetskih trubača Dejana Petrovića i Big Benda. Jedinstvo Užičana i Čačana je na potezu, jer će ovo biti pravi komšijski doček. Dragi komšije, dragi Čačani, drage Čačanke, 13. januar, subota, Gradski trg Čačak, Dejan Petrović, Big Band i vi, dođite da zajedno dočekamo Srpsku novu godinu. Čekamo vas! Turističko udruženje Jablanica u saradnji sa turističkom organizacijom Zlatibor, mesnom zajednicom, kulturno-sportskim centrom i opštinom Čajetina već treću godinu za redom organizuje doček Srpske nove godine ispred crkve posvećene pokrovu Presvete Bogorodice u Jablanici. Dominantni su etnografski, verski i umetnički motivi što se uklapa u kulturno-istorijsku tradiciju ovog kraja. Biće priređen i kulturno-umetnički program, nastup trubača i frulaša i ponoćni vatromet. Opština Ivanjica organizuje doček pravoslavne nove godine na trgu u centru. Uz besplatno kuvano vino, domaću rakiju i čaj sve prisutne će zabavljati lokalni muzičari i trubači. Program počinje u 20 časova DJ setom koji priprema DJ Boogie. Od 21:30 nastupa Iva Band, a nakon njih u novu godinu sve Ivanjičane će uvesti Trubački orkestar Boškovića. Osim u Čačku i Ivanjici, organizovanog dočeka neće biti u drugim opštinama Moravičkog okruga, a slična situacija je u Zlatiborskom okrugu, jer će organizovani doček biti samo u Čajetini, ali zato restorani i kafići će imati bogatu ponudu 13. januara.